Direktorice, čestijam mi vama na uspješno organizovanim skokovima, bilo je kao uvijek fantastično. Danas je zvanično otvorena manifestacija Ljeto na Vrbasu. Započeli smo sa tradicionalnim skokovima sa gradskog mosta. Moram da kažem da je danas ovdje učestvovalo zaista sjajnih 20 momaka, borilo se za najljepše izvedenu banjalučku lastu. Ovo je prva manifestacija, prvi događaj u okviru manifestacije. Ispred nas je još mnogo događaja. Ovim putem pozivam naše sugrađane da prate najavu naših događaja na našim društvenim mrežama i da posjete kako kino na otvorenom, ples pod zvijezdama, tako i ostale događaje. Moram da kažem da ova manifestacija traje već 70 godina i da ima zaista dug vijek trajanja. Nama je obaveza da čuvamo ovu manifestaciju, njegujemo sve vrijednosti rijeke Vrbas. Čuli ste da već evo 71 godinu Banja Luka ima ovu predivnu manifestaciju, Ljeto na Vrbasu, i naravno da ne možemo da se žalimo što je vruće, ali ljeto je. I neka je lijepo vidjeti mnogo naših Banjalučana, vidjeti se mnogo dragih prijatelja i gostiju iz regiona Evrope koji su došli u našu Banja Luku. Važno ovdje reći da je ovo ljeto ono ljeto koje Banja Luka do sada u svojoj istoriji modernoj dočekuje najspremnije. To znači sa novih 6 km potpuno uređene obale Vrbasa, od gradskog mosta do Zelenog. Sada radimo potez od Zelenog do Alibabe, od Alibabe skroz do Vrućice, sa 3 nove plaže i sada novim šetalištem koji radimo ovdje uz naš kastel, koji nakon evo 1800 godina svog postojanja istorije po prvi put u svjetlu. Osvijetlili smo tvrđavu kastel. Naše plaže, šetališta su puna turista, gostiju, prijatelji naših Banjalučana, i to je dokaz da po prvi put naša gradska uprava i ova nova gradska administracija koja se odlučila da Banjaluku dovede do Vrbasa, da je Banjaluka Vrbas, da je Vrbas simbol našeg grada. I evo prva gradska uprava i administracija koja je to obezbijedila ne samo našim Banjalučanima, nego svima koji dođu u naš grad da vide ljepote rijeke Vrbas. Kako da vidite ljepote ako nemate šetališta, ako nemate kej, ako nemate plaže? Ponosan sam evo što više od 20-30 godina to nije bila praksa. Mi ove 3 godine smo uradili ono što nije urađeno, kažem, nekoliko decenija. Ova manifestacija je raznolika. Danas evo simbolom Banja Luke, a to je Banjalučka lasta, je započela ova manifestacija. Očekuje nas ples po zvijezdama, očekuje nas mnogi ljetni treninzi, muzički događaj i kino na otvorenom ovdje kod naše tvrđave kasele, još mnogim lokacijama, druge kulturne i muzičke manifestacije tokom cijelog mjeseca i jula i augusta će značiti predivno ljeto na Vrbasu. Mi očekujemo da će tokom ovog ljeta Banja Luka oboriti sve rekorde svoje posjećenosti. Danas parametre koje imamo, broj posjeta, broj rezervisanih hotela u našem gradu govori u prilog tome. Da vas podsjetim da smo ovu zimu i novu godinu do sada dočekali u najvećim kapacitetima, i ova Banjalučka zima i nova godina je bila do sada u istoriji Banja Luke najposjećenija, to očekujemo i ovo ljeto. Drago mi zbog još jedne ovakve manifestacije koju zajedno grad Banja Luka sa našom turističkom organizacijom zajedno priređuje i organizuje, i nastavit ćemo dalje novih 70 godina u budućnosti. Hvala svima vama i naravno čestitam našim skakačima, čestitam pobjedniku, želim mu puno sreće i drago mi je da evo i ovaj događaj bio posjećen od mnogih skakača, ne samo iz Republike Srpske ili Bosne i Hercegovine, nego iz cijelog regiona. Hvala. Pa evo prvo da se zahvalim svim predstavnicima medija što su ove godine sa nama, prošle godine nismo imali priliku da ovo sve bude ovako lijepo ispraćeno. Jako mi je drago da ste svi tu. Za mene peta titula, moram da kažem da mi puno znači. Ipak je ovo naša porodična tradicija i nešto što čuvamo i radimo na tome već dugo godina. Što se tiče same organizacije skokova, želim da se zahvalim turističkoj agenciji grada Banja Luke na još jednom uspješnim organizovanim skokovima. 71 godina nije malo, to je jedna duga tradicija i mislim da Banjalučka lasta treba da dobije status i simbol grada, i da ovdje na gradskom mostu imamo jednu novu ideju da napravimo statu laste i da ta statua stoji na gradskom mostu. To će biti naša inicijativa koju ćemo pokrenuti ove godine. Hvala vam svima i vidimo se sljedeće godine na istom mjestu u isto vrijeme. Banja Luka, 8. deceniju
baštini ovu kulturu i zaista moramo posvetiti ozbiljnu pažnju samo ovome, jer Ljeto na Vrbasu je nešto što je iza nas i ono što će sigurno biti u budućnosti. Tako da bez obzira koja vlast, koja je gradonačelnik, koja je skupštinska većina, zaista mislim da ova manifestacija zaista zaslužuje svaku vrstu pažnje. Evo i prisustvo naših građana ovdje i pored ove temperature i pored toga što naš Đoković igra, zaista pokazuje da ova manifestacija ima smisla i da narednih 15 dana po sadržaju koji je turistička organizacija grada Banja Luke upriličila, zaista mislim da će i građani i svi mi koji budemo tu mogli uživati, da ćemo uživati. Još jednom koristim priliku da čestitam pobjednicima, zaista mi je drago što je to opet naš Igor Arsenić i zaista je pokazao kvalitet svojim skokom.